Vlada Tuzlanskog kantona na održanoj redovnoj sjednici dala je saglasnost na donošenje odluke o prihvatanju prijedloga kolektivnog ugovora o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti zdravstva na području našeg kantona. Potpisivanje kolektivnog ugovora u oblasti zdravstva trebalo bi biti upriličeno naredne sedmice, ističu iz vlade. Ono što treba naglasiti da je vlada Tuzlanskog kantona se pokazala kao pravi partner sa ovim strukovnim sindikatom zaposlenih u zdravstvu i po prvi put smo izjednačili satnicu na području Tuzlanskog kantona, odnosno u svim javnim zdravstvenim ustanovama, koja je bila u prethodnom periodu varijabilna i što je opterećavalo na razno razne račine, dakle, ove ustanove. Dakle, neto satnica u oblasti zdravstva iznosi i veže se za opći kolektivni ugovor, dakle, u iznosu od 2,31 konvertibilnu marku. Do sada je to bilo, kada uzmemo evo najveću zdravstvenu ustanovu, Klinički centar Tuzla 2,05, dakle, povećanje za nekih 26 feninga, što će se, dakle, odraziti i na primanje uposlenih u zdravstvenom sistemu Tuzlanskog kantona. Primjena novog kolektivnog ugovora trebala bi početi 1. marta ove godine. Vlada je dala saglasnosti na prijedlog protokola oko vođenju pregovora kolektivnog ugovora sa sindikatom doktora medicine i stomatologije koji bi trebali početi iduće sedmice u prostorijama resornog federalnog ministarstva. Na taj način smo i sindikatu doktora medicine i stomatologije pružili potporu kao vlada Tuzlanskog kantona da svoja prava, odnosno pregovore, započnu sa federalnim ministarstvom zdravstva u Sarajevu. I mi smo i na ovaj način i jedan i drugi sindikat, ohrabrili da krenu u pregovore i da eventualno najavljeni generalni štrajk ljekara, doktora medicine i stomatologije u Federaciji Bosne i Hercegovine bude odgođen. Također donešena je odluka o jedinstvenoj listi ortopedskih i drugih pomagala. Ovom odlukom utvrđena je lista ortopedskih i drugih pomagala, indikacije za stjecanje prava na pomagala i endoproteze, rokovi korištenja i učešće Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona u ostvarivanju prava osiguranih lica na pomagala i endoproteze. A ono što je novo, dakle, i što po prvi put na području Tuzlanskog kantona, dakle, vlada, ministarstvo i Zavod zdravstvenog osiguranja su se odlučili da našim penzionerima od ove godine subvencioniraju, dakle, snose troškove trakica za šećer. Novosti su tu da smo odobrili sredstva za nabavku i inzulinskih pumpi kod djece, dakle, oboljeli od dijabetes mellitusa. I ono što jeste, kada je u pitanju kardiovaskularna oboljenja, jeste da je vlada subvencira nabavku kardiovertel defibrilatora, dakle, uređaja koji su koriste za prevenciju iznenadne srčane smrti u iznosu od 12.000 konvertibilnih maraka, prije bilo 8. Ostala lista ortopedskih pomagala je ostala ista kao i prethodnih godina, poručuju iz vlade Tuzlanskog kantona.